Fejs je pokrenuo akciju kupovine placa i izgradnje kuće za Ziju Ribića u ratu osmogodišnjeg dječaka kojeg su streljali, a ipak preživio i izgubio cijelu porodicu. Od ponedjeljka do danas financijski izvještaj za PO Dunuma ili Duluma, kako ko izgovara, i za izgradnju kuće bi po projekciji trebalo da bude 90, da se prikupi 90 do 100 hiljada maraka. Najde. Od ponedjeljka do danas negdje 12%. Nedavno je na Fejsu objavljena potresna životna priča Zije Ribića kojem su Simini četnici ubili 10 članova porodice. Zijo živi u Tuzli, oženio se i ima kćerku. U životu ima samo jednu želju. Meni je najveća želja da ja imam kuću, moju ličnu. Treba ti još nešto osim te kuće? Ništa još. Akciju pomoći za Ziju Ribića prepustili smo sigurnim, pouzdanim i časnim prijateljima Fejsa, televiziji Podrinje i Fondu solidarnosti Hasna iz Janje, koji već imaju iskustva u sličnim akcijama. Njihov cilj je da se prikupe sredstva, kupi plac i dobiju sve neophodne dozvole, a da se na proljeće naredne godine krene sa izgradnjom kuće. Iako se javilo mnogo dobrih ljudi koji žele pomoći Ziji, do sada nije prikupljeno mnogo sredstava. Za Fejs je govorio predsjednik Fonda solidarnosti Hasna, Vahidin Mula Mustafić. Zaključeno sa petkom, dakle sa jučerašnjim danom, negdje oko 100 osoba je uplatilo svoja sredstva, a ta cifra je negdje oko 10.300 maraka. Iz iskustva, ono što mi radimo zadnjih godina u Fondu solidarnosti Hasna, možemo reći da može puno bolje. U mom razgovoru koji sam vodio sa Zijom Ribićem, Zijo Ribić insistira, to jest volio bi da mi to kupimo i ovaj projekat realizujemo u Tuzli, u dio Tuzle koji se zove Ši selo, gdje trenutno naš Zijo živi. Nama bi trebalo za ovaj projekat negdje oko 100.000 konvertibilnih maraka da stambeno smjestimo Ziju. Dakle, ako bi kupili neko zemljište od nekih 500 do 700 kvadrata, to se kreće do 20.000 maraka i da bi napravili jednu kuću 70 do 80, dakle, treba nam negdje oko 100.000 maraka. Mi smo već prve sedmice ostvarili, dakle, 10% od tog plana. Može puno bolje, ali nije ni ovo loše. Apelujem još jednom da sve ono što smo htjeli da odmah to već ako voda ponedjeljak utrak realizujemo, odemo do banke, uplatimo ta naša sredstva i da što prije krenemo realizaciju traženja zemljišta i kupovine za našeg Ziju Ribića. On je to zaslužio. Ukoliko želite da pomognete Ziji Ribiću, to možete učiniti preko Fonda solidarnosti Hasna iz Janje, koji je nosilac cijelog projekta. Pomoći možete uplatom na sljedeće podatke. Primalac Hasna, Fond solidarnosti iz Janje. Adresa: Bijeljinska broj 169, Janja. Banka: Naša banka. Svrha uplate: Zijo Ribić. Uplate iz inostranstva: IBAN kod BA 395 547 8000 1040 0177. SWIFT kod PAVL BA 22. Uplate iz Bosne i Hercegovine na žiro račun 554 001 000 55 25 93. Fejs televizija će ovu akciju ispratiti do samog kraja i redovno vas izvještavati o svim aktivnostima u ovom humanitarnom poduhvatu. Za sve dodatne informacije i pitanja možete pisati i na e-mail redakcija@podrinjemedija.ba i cd@facetv.com.